Poenta je slast uživanja da čovjek nekome pomogne nešto. Slast uživanja u ispunjavanju tuđih potreba. Ja znam da je to djelimično nekome nesvatljivo. Halo, ja radim nešto slatko. Da, ali koga Allah počasti da osjeti slast. Sad ćete vidjeti neke ljude da su neumorni na tom putu. Ljudi drugi se čude kako lik može stići. Ima ženu, ima djecu, ima posao svoj i opet u milion nekih projekata. Jedini je, ovo je odgovor, osjetio slast toga. Osjetio slast što znači onom siromahu kad mu doneseš paket, on ima potrebu, ti mu doneseš i on kaže Allah, Allah te nagradio. Za njega je ta dova vrijedna da godinu dana radi da se potrudi. Pa ta slast ispunjavanja tuđih potreba. Allaha mi svevišnjeg. To je nešto što se ne može opisati, možeš se doživjeti. Mi imamo nekad problem samo što nam nedostaje inicijative. Nije problem, ne traži se od tebe svaki put, ti moraš da 100 eura. Nije to problem. Problem je samo inicijativa. Ako ima nas 50, braću, ima taj brat problem, nije nekad materijal, nekada treba čovjeku dati savjet, nekada kritiku, nekada ga odvući, nekada sa njim porazgovarati, neka, ali je bitno da ti budeš s ljudima. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, es-sa'i 'ala al-armalati wal-miskini kal-mujahid fi sabilillah. Čovjek koji brine o hudovicama, ženama koje nemaju muževa i o siromasima, on je na stepenu mujahida na Allahovom putu. Hadis bilježi imam Buharija. Stepin, čovjek koš od gini, daje život. Daje život. Čovjek se vamo brine o hudovici ili o etimu ili o nekoj kategoriji potrebnoj, on je na istom stepenu. Pa, braćo moja draga, u islamu znači velika slast, velika počast u tome je da čovjek bude od onih ljudi koji pomaže drugim ljudima. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u njegovoj biografiji zapisano kaže nikada u životu nije rekao ne može. Iz tog razloga, jer je shvatio šta je dunjaluk i shvatio je slast ispunjavanja tuđih potreba. Dolazi žena Božijem poslaniku i ona mu je sašila svojim rukama ogrtač. Pa kaže, prenosio hadisa, pa ga je poslanik uzeo potreban, nema drugog, potreban. I samo ga obukao jednom i izišao u džamiju u tom ogrtaču. I vidio ga ashab u tom ogrtaču i kaže, Allahu poslaniče, jesti, kaže, fino grtač kad bi mi ga dao. Šta misliš, Allah, svešnjeg, ti odeš tako, uzmiš originalnu neku jaknu, 300 eura i platiš i prvi put dođeš u džamiju i neki vrat kaže, brate, Allah, ekber, gdje si uzu, jesti dobra jakna. Neće on reći kad mi je dao, ko što je ovaj bio direktan asab, već kada jesti dobra jakna, gdje si kupio. Gdje da probam, i meni dobro stoji. Gotovo je, paša. Da li te makar ono šeitan došapni, pa mogu mu ja to dati? Ma nemoj, vjeruj, ni šeitan tu tebi ne može došapniti. Kaže ovaj asab, ja rasul, kad mi ga dao, sačekaj, sačekaj. Boži poslanik odmah ošao u kuću da ga skini, da smota, da dadni. Kažu ashabi, ovo je poenta. Što si, kaže, isku? Što si isku? Poslanik ga uzor ima potrebu, to je jedan. Dva, ti znaš, kaže, kogod je zaisk od poslanika, nešto mu je dao. Ne odbija. Pa je došao i kaže, dao tom čovjeku taj ogrtač. Pa kaže, taj čovjek imao je lijepu namjeru, kaže, ljudi, nisam tražio ogrtač da ga nosim. Volio sam da ovaj ogrtač, pošto ga je obukao poslanik i dodirno je poslaničko tijelo, volio sam da mi to bude čefin, da me u njega zakopaju. I kaže prenosioc hadisa, i zakopali smo ga, to mu je bio čefin poslanički ogrtač. Ali je poenta, pogledajte poslanika ali se ratu selam, ljudima je znao dati punu dolinu ovaca. I danas je to velika vrijednost, kamo luto vrijeme u jednoj pustinji. Čovjek je došao kod Božijeg poslanika, pa mu je Božji poslanik dao stado ovaca veliko, došao svom narodu, kaže, narode, idite kod Muhameda, on dijeli kao neko ko se ne boji siromaštva. Znači, on tako dijeli kao neko ko ima toliko novca da ga ne može podijeliti. On tako dijeli.
A vidjeli ste, jučer smo govorili da je tako znao biti u oskudnom situaciji da je vezao kamen i po tri dana ništa nije jeo. Ali kad imao, dijelio je. Zbog slasti koju insan osjeti prilikom udjeljivanja imetka. Znamite, kad insan, kad bi bio svjestan, kad bi bio svjestan i kad bi u to, kao što smo malo prije govorili za najnoćni namaz, jer nama zaista nedostaje praktičnog islama, da smo mi svjesni da u svakom danu dva meleka silaze, mi znamo da su meleki nepogrešiva bića Allahova i da se njihove dove primaju. I jedan melek svako jutro kaže gospodaru, nadomjesti onome ko udjeljuje, a drugi kaže gospodaru, uništi metak onoga ko ne udjeljuje. Mi da smo svjesni ovoga hadisa, mi bi svaki dan dok ustanem odmah, daj neđe da nešto udjeli. Ma, pola marke, pola marke, ali sam da ja danas nešto dadnim, da budem pod ovom dovom, a da ne budem pod ovom vamo dovom. Pa nam nedostaje, braćo moja draga, slasti uživanja u udjeljivanju novca i drugih stvari na Allahovom putu.